Obilježavanje 70. godišnjice od izgradnje pruge Brčko-Banović je počeće 4. novembra u Banovićima zajedničkom izložbom arhiva i Zavoda za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona sa dokumentima o izgradnji pruge. Istog dana u Domu kulture u Banovićima bit će održana svečana akademija na kojoj će se govoriti o istorijskoj vrijednosti pruge i njenom značaju za cijeli region, rečeno je na današnjem sastanku organizacionog odbora. Za 6. novembar planirana je vožnja svečanim vozom koji će krenuti iz Banovića ka Brčkom. Uz odgovarajući program u stanicama usputnim u kojima se voz bude zadržavao i sa završnom manifestacijom na peronu željezničke stanice u Brčkom i na kraju završna manifestacija kao kruna događaja bi trebalo da bude okrugli sto posvećen 70-godišnjici izgradnje pruge Brčko-Banovići koji će biti održan u Brčkom i u kome očekujemo učešće, dakle međunarodno učešće poznatih imena iz istorije, odnosno oblasti saobraćaja iz Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dogovorene su i korekcije izgleda loga manifestacije. Pokušavamo da nađemo najbolje rješenje koje će govoriti o tome pod kojim simbolom je pruga građena prije 70 godina, ali i simbol vremena u kojem obilježavamo 70. godišnicu, koje je potpuno drugačije od onog vremena, ali ima i svoj identitet, svoj značaj i svoju vrijednost. Pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona, koja će za obilježavanje ovog značajnog jubileja izdvojiti 15.000 konvertibilnih maraka.